Šta vidimo na ovoj slici? Šešir i olovku, zvijezdu, paradajz. A koje su boje? Crveni. Šta vidimo na sljedećoj slici? Esma? Žuti sladoled, žuti balon i žutu olovku i sunce. I sunce, bravo. Dakle, ovo je žuta boja. Cvijet, riba, olovka i ptica. Koje su boje? Plavi. Plave boje. Šta vidimo na sljedećoj slici? Naranđastu. Mrkva naranđasta, naranđasta riba, naranđasta olovka. Naranđasta olovka. Bravo, Esma. Idemo do sljedeće slike. Šta vidimo na ovoj slici? Papagaja, list, olovku i ribu. Koje su boje? Zelene. Zelene boje. Idemo na sljedeću sliku. Na sljedećoj slici, Esma, šta vidimo? Olovku, ljubičasti cvijet, ljubičastu majicu, ljubičasti džemper i ljubičasto grožđe. To je ljubičasta boja. Idemo do sljedeće slike. Koju sad boju vidimo? Rozu. Šta vidimo na ovoj slici? Haljinu, leptira, olovku i mašnu. I mašnicu ili mašnu. Idemo na sljedeću sliku i boju. Esma, koja je ovo boja? Crna olovka, crna bojica i šišmiš. Slijepi. Šišmiš. Idemo na novu boju. Koja je ovo boja, Faruk? Smeđa i... Šta vidimo? Šta je smeđe? Sto, medo, olovka, hljeb. I hljeb. Idemo sad na novu sliku. Esma, koja je ovo boja? Siva. Ovo je siva boja. Sivi kamen, sivi miš, siva olovka i golub sivi. Ovo je koja boja, Faruk? Bijela. Šta je ovo bijelo? Mjesec, zastava, jaje i olovka. Odnosno olovka. Hvala vam. Na gledanju vidimo se.